Dobar dan. Ponovo nas očekuju visoke temperature, pa je za početak današnje emisije idealna poslastica sladoled koji se ne topi. Uz pomoć polifenola iz jagoda, japanski naučnici napravili su sladoled koji se ne topi. Ovom otkriću prethodili su napori da se pomogne farmama jagoda u slučaju da dođe do prirodnih katastrofa, te su počeli da eksperimentišu sa polifenolom, što je rezultiralo proizvodom koji može zadržati originalan oblik duže od standardnog sladoleda. Lokalni novinari isprobali su ledenu poslasticu na temperaturi od 28 stepeni, a sladoled je i nakon 3 sata zadržao svoj oblik. Proizvodnja sladoleda koji se ne topi počela je širom Japana, a ovo zadovoljstvo košta 4,5 dolara. Fenomen koji je dobio epitet pomračenja vika dogodio se prije 2 dana u Sjedinjenim Američkim Državama. Amerikanci su naime nakon skoro 100 godina imali priliku da posmatraju pomračenje sunca, a za taj događaj pripremali su se mjesecima. Dok su milioni ljudi pohrlili u brojne gradove na putanji potpunog pomračenja sunca kako bi imali najbolji pogled na ovaj fenomen, po prvi put imali smo priliku da ovu pojavu vidimo i uživo iz balona punjenih helijumom koji su se nalazili daleko iznad mase okupljene na zemlji. Tim naučnika sa Univerziteta u Montani u saradnji sa NASA-om lansirao je više od 50 balona na putanji pomrčine na visinu od gotovo 25 kilometara. Na taj način vidjele su se varijacije od jedne do druge obale. Baloni su bili opremljeni HD kamerama, fotoaparatima i računarima, a tim na zemlji je emitovao video uživo. Ovo je prvi put od 1918. godine da su potpuno pomračenje vidjeli Amerikanci na obje obale, a u djelimičnom fenomenu uživao je i sjever kontinenta te sjeverni dio Južne Amerike. Vjeruje se kako će ovo pomračenje biti najdokumentovanije u istoriji, a mnogi gradići prethodnih sedmica pripremali su se kao da očekuju prirodnu katastrofu. Najsrećniji pojedinci pomračenje su imali priliku da posmatraju najviše 3 minuta, a najsigurniji način za to bile su naočari sa solarnim filterima. Ovo je prvi put u skoro 100 godina da je pomračenje prošlo sa jednog kraja Sjedinjenih Američkih Država na drugi, a svojevrsno gašenje sunca naučnicima je dalo priliku da izvrše eksperimente koje inače nisu mogli. Kineska vlada traži radnika koji će nadgledati svakodnevno funkcionisanje najvećeg radioteleskopa na svijetu i to za platu od 1,2 miliona dolara i besplatno mjesto stanovanja. Teleskop rečnika 500 metara, poznat po akronimu FAST, može da primi radio signale iz dijelova svemira udaljenih 1000 svjetlosnih godina, što ga čini vodećim instrumentom današnjice za potragu za vanzemaljskim oblicima života. Postoji ipak nekoliko razloga zbog kojih je teško pronaći menadžera za ovaj projekat. Prvo, to mora da bude neko sa izvanrednim znanjem, naročito o njegovim inovativnim komponentama koje zahtivaju precizna testiranja i kalibraciju. Također, glavni operator neće imati vremena za sopstvena istraživanja, morat će da radi duge i nepravilne smjene jer je potrebno još mnogo vremena da se uspostavi pravilan rad teleskopa. Pored svega toga, menadžer najvećeg radioteleskopa na svijetu neće moći da bira gdje će živjeti jer se njegovo radno mjesto nalazi u nedođi u Guizhou planinama na jugozapadu Kine. Vjerovatno neće imati ni komšije jer je Kina raselila više od 9000 ljudi koji su živjeli u krugu od oko 5 km oko teleskopa, tvrdeći da bi potencijalno mogli da poremete elektromagnetno okruženje. Kandidat pritom mora imati 20 godina iskustva, od čega i vodeću ulogu na nekom većem projektu radioteleskopa, kao i zvanje profesora na nekom uglednom institutu ili univerzitetu. Wang Tingui, profesor astrofizike Univerziteta za nauku i tehnologiju u Kini, rekao je da svi ti uslovi otežavaju pronalazak pravog kadra. Većina astronoma je van konkurencije. Na prste jedne ruke mogu da nabrojim ljude koji su kvalifikovani za ovu ulogu. To nije posao za naučnika, to je posao za superheroja, rekao je Tingui.
Šanga je dobio novu arhitektonsku atrakciju, kulturni centar sa fasadom nalik zavijesi od bronzanih cijevi koje se konstantno kreću, ostavljajući fascinantan vizualni utisak. U pitanju je novi kulturni centar najvećeg kineskog grada koji je sastavni dio nove finansijske četvrti u priobalnom dijelu Šangaja. Zgrada nosi naziv Fosun Foundation, centralni je dio stambeno-poslovnog kompleksa Bund Finance Center i nalazi se pored čuvene ulice Bund. Projekat su zajednički realizovale poznate firme u svijetu arhitekture koje su jedinstvenu fasadu ovog zdanja opisale kao pokretni veo koji se prilagođava promjenama u zavisnosti od toga šta se dešava u zgradi. Zdanje ima 4000 kvadratnih metara, a pored glavne pozorišne sale sadrži i niz izložbenih dvorana i sala za različita kulturna događanja, uključujući i jednu na krovu. Od sada možete da zaboravite na kontakt na Sočiva, jer Google želi da bude u vašem oku. Taj projekat je osmišljen 2014. godine, a javnost je o njemu obavištena tek prošle sedmice. Gadžet je opisan kao elektronski objektiv koji može da se kontroliše kako bi se kontrolisala cjelokupna moć uređaja. Prema ričima zaposlenih u Google-u, tim uređaja može da se pošalje gomila signala kao što su GPS, LTE, NFC, koji su izgleda sasvim normalni za ljudsko tijelo. Kako bi funkcionisala, ta naprava bi morala da se ubrizga u vaše oko. Poslije ovog izuma, popularne Google naočare, po mišljenju mnogih, već izgledaju kao dio prošlosti. Popularna aplikacija Viber donosi novine koje će se korisnicima itekako svidjeti. Viber, jedna od vodećih svjetskih aplikacija za komunikaciju, uvodi novinu koja će korisnicima omogućiti da promijene svoj broj mobilnog telefona kao i uređaj na kojem su prvobitno preuzeli aplikaciju, a bez gubljenja podataka. Kada korisnik konačno promijeni broj, Viber će o tome automatski izvijestiti sve njegove kontakte, što će im omogućiti da sačuvaju novi broj u svojim imenicima. Nova funkcija će olakšati korisnicima da sačuvaju svoju prepisku i podatke na aplikaciji, a da mogu da zamijene broj, odnosno SIM karticu, na istom uređaju. Korisnici koji žele da promijene i broj i mobilni uređaj na istom operativnom sistemu će istovremeno morati samo da prvo prođu sve korake u meniju za promjenu broja telefona na njihovom starom uređaju prije nego što ubace novu SIM karticu u novi uređaj i na njemu aktiviraju Viber aplikaciju. Viber će prepoznati novu SIM karticu ubačenu u uređaj i automatski pokrenuti meni za promjenu telefonskog broja. U nekoliko jednostavnih koraka korisnik će moći da prebaci sve svoje podatke sa Vibera na novi broj. Većina Instagram profila, naročito onih koje prati veliki broj ljudi, ostavljaju utisak idiličnog života. Međutim, studije sada pokazuju da filteri koje koristite za obradu fotografija mogu da pokažu da li ste u depresiji. Studija je uključivala 166 ljudi, od kojih 71 osoba pati od depresije. Svi oni su u naučnom timu dali pristup svojim Instagram profilima, što je naučnicima dalo mogućnost da analiziraju više od 43.000 fotografija. Uz pomoć računara i vještačke inteligencije, svaka od fotografija analizirana je piksel po piksel da bi se otkrile karakteristike boja, metadata i lica, a podaci su korišćeni da bi se predvidjelo koji od ispitanika boluje od depresije, a koji ne. Računar je otkrivao ljude koji boluju od depresije sa procentom uspješnosti 70%, što je znatno veće od prosječnog ljekara opšte prakse koji depresiju na vrijeme prepoznaju kod manje od 50% oboljelih. Ono što je karakterisalo sve fotografije kod osoba kod kojih je računar prepoznao depresiju jesu tamni, plavičasti tonovi, zatim više komentara, a manje lajkova na slikama, rijetka upotreba filtera, a i kada su koristili filtere, onda je to najčešće bio inkwell. Također, osobe sa depresijom postavljale su fotografije sa licima češće od zdravih osoba, ali je broj lica po fotografiji u prosjeku znatno manji kod depresivnih osoba nego kod zdravih.
Novim akcijama i povoljnostima koje su pripremili iz kompanije Emtel, ovoga puta radovaće se posebno studenti i turisti. U susret na ovoj školskoj godini iz kompanije Emtel studentima nude da uz kupovinu Odaberi Plus paketa 14,8 izaberu jedan od aktualnih modela pametnih telefona. Svaki od ponuđenih postpaid paketa uključuje fenomenalne resurse. 150 minuta ka svim mrežama u Crnoj Gori, 1500 minuta i 500 SMS-ova u Emtel mreži i neograničeni internet čak 2 GB po maksimalnoj brzini. Studenti naravno sami biraju uređaj sa definisanom ratom od 1 do 5 eura mjesečno uz paket Odaberi Plus 14,8 koji u ovoj promo kampanji ima pretplatu iznos od svega 5 eura. Tako, sada studenti mogu uzeti telefon i mjesečnu pretplatu od 6 eura do 10. U zavisnosti od paketa, studenti mogu izabrati svoj model smartfona. Telefoni dostupni za mjesečnu pretplatu od 6 eura su Alcatel Pixi 3 i Coolpad Porto S. Za mjesečnu pretplatu od 7 eura u ponudi su Tesla Smartphone 3 i Tesla Smartphone 6.2 Lite. A za 8 eura biraju između modela Coolpad Modena 2 i Samsung G355HN. Ukoliko se studenti odluče za mjesečnu pretplatu od 9 eura, biraju jedan od tri modela iz ponude. Sony Xperia S, Tesla Smartphone 6.1 i Alcatel Pop 4. Za pretplatu od 10 eura student se odlučuju naravno za najbolji model i to između modela Alcatel Shine Lite i Alcatel Pop Up. Prilikom potpisivanja ugovora studenti su u obavezi da dostave indeks na uvid. Prvu ratu plaćaju prilikom potpisivanja, a ostale putem mjesečnih postpaid računa. Iz Emtela su osim na studente mislili i na turiste, pa uz najbolji turistički paket sada dobijaju i 200 GB interneta po maksimalnoj brzini. Pored ovih inicijalnih 200 GB, korisnici MGO Turist paketa imaju fenomenalnu mogućnost da svakom novom dopunom prepaid računa koji izvrše do 30. septembra tekuće godine, dobijaju novih 200 GB po maksimalnoj brzini. Internet resurse korisnici troše u narednih 15 dana. Prva tri dana korisnik surfuje po maksimalnoj brzini i koristi svojih 200 GB interneta, nakon čega se brzina smanjuje. Iz Emtela su korisnicima omogućili 50% popusta za pozive prema inostranim mrežama iz Srbije, Hrvatske, Albanije, Mađarske, Makedonije, Kosova, Rumunije i Bugarske i to po cijeni od 1 euro. Akcija traje do kraja septembra. Kompanija Samsung ne odustaje od telefona na preklop, pa je tako najavila novi pametni uređaj Lider 8. Smartfon Lider 8 ima Full HD 2 ekrana dijagonale 4,2 inča, po jedan sa prednje i sa zadnje strane, procesor Qualcomm Snapdragon 821, senzor za otisak prsta, 4 GB RAM-a i 64 GB interne memorije, ali i zadnju kameru od 12 i prednju od 5 megapiksela. Memoriju je moguće nadograditi pomoću microSD kartice, a uređaj napaja baterija od 2300 mAh. Telefon koristi Android operativni sistem. Samsung Lider 8 je za sada namijenjen kineskom tržištu, a datum početka prodaje i cijena još nisu poznati. Ta kompanija je u junu predstavila još jedan model na preklop, Folder Flip 2, čija cijena je $260. Finski HMD Global je predstavio svoj prvi vrhunski Nokia uređaj, cjenovno konkurentan pametni telefon sa vrhunskom kamerom. No pitanje je da li nakon velike pauze ovaj model može parirati Samsungu ili Appleu. Sliku Nokia kao prvog mobilnog uređaja bez interneta i sa antenom, HMD Global trudi se da promijeni prvim pametnim telefonom Nokia 8. U pitanju je elegantniji i moderniji uređaj u poređenju sa teškim i zastarjelim, ali i izdržljivim Nokia telefonima iz ranih 2000-ih.
Po svim aspektima možemo reći da je ovo jedan od najmoćnijih Androida na tržištu, obzirom da ima pravi, divan, autentičan dizajn kompanije Nokia. Odličan je osjećaj držati ga u ruci. To je prvi Nokia Android smartfon sa Zeiss optikom, kako na prednjoj, tako i na zadnjoj kameri, ali i telefon sa kojim možemo snimiti audio od 360 stepeni. Korisnici Nokia 8 moći će da snimaju i emituju video koji kombinuje prednje i zadnje kamere, što je popularno nazvano boti. U proteklih 5 godina svijet je preplavljen selfijima i ljudima koji su dijelili svoje divne trenutke sa svojim voljenima ili GoPro momentima u kojima su snimali sve što se dešavalo. Ali uvijek je nedostajao drugi dio priče do sada. Zato sa Nokiom 8 uvodimo mogućnost da ljudi zabilježe i podijele obje strane priče. Nokia, nekada proizvođač mobilnih telefona broj 1 u svijetu, prije 3 godine prodala je svoje vlasništvo kompaniji Microsoft. Finski HMD Global je u decembru prošle godine obezbedio 10-godišnja prava za licenciranje Nokia mobilnih brendova. No povratak na vrh ultrakonkurentnog pametnog tržišta neće biti lak zadatak. Samsung je sada prvi u pojedinačnim pošiljkama, Apple je broj 1 u profitabilnosti, a Huawei je jaki broj 3 sa ciljem da prestigne Samsung i preuzme lidersku poziciju. Za Nokiju to je ogroman izazov. Sa cijenom od 600 eura Nokia 8 je jeftinija od Apple-ovog iPhone 7 po cijeni od 780 i Samsung S8 koji košta više od 800 eura. Isporuka uređaja na globalnom nivou planirana je u septembru, a model će biti dostupan u mati ili sjajnoj plavoj, bakarnoj i čeličnoj verziji. Ako vam je dosadio klasičan izgled, tehnolozi sada imaju rješenje u vidu magičnog nakita koji šeta po odjeći. Kada Institut za tehnologiju iz Massachusettsa odluči da pravi nakit, onda to postane spoj visoke mode i minijaturnih robota. Nakit koji samo okačite da stoji previše je dosadan za ove vizionare. Oni su našli način da spoje tehnologiju i modu, i to na potpuno novi način. Njihovo modno osvježenje zove se kino. Napravljeno je tako da se sa jedne strane tkanine nalazi robot, a sa druge nakit. Povezani su magnetima i kako mini robot vozi po tkanini, tako se pokreće i nakit. Sa spoljne strane imate potpuno savremen nakit zanimljivih geometrijskih oblika, dok robot može na osnovu određene šeme da se kreće po vašoj odjeći. Pored nakita, ove robote možete da programirate i tako da vam zakopčavaju i otkopčavaju Reiferschuss. Luksuzna unutrašnjost putničkih vozila do sada je obično podrazumijevala i kožna sjedišta, ali uskoro bi u ovom automobilskom segmentu mogla da dođe do velikih promjena. Naime, u 21. vijeku upotreba prirodnog materijala za oblaganje sjedišta i površina u putničkoj kabini automobila postaje društveno neprihvatljiva. Sa ovim problemom najviše se suočavaju proizvođači premium automobila kojima su kožna sjedišta bila jedan od aduta prilikom reklamiranja. Ipak, luksuz ne mora da podrazumijeva i upotrebu preslaka od životinjske kože, smatraju u kompaniji Land Rover. Ovaj proizvođač ponudio je u svom novom SUV modelu Range Roveru Velar alternativu u vidu luksuzne tkanine kojom se oblažu sjedišta u vozilu, ali i druge površine, kao što su na primjer obloge vrata. Da Land Rover ovu opciju smatra veoma luksuznom, svjedoči i cijena koja prevazilazi onu kod verzije sa standardnom kožom. Materijal je zasnovan na vuni koja se dobija od ovaca sa Novog Zelanda i Australije, a zatim prerađuje i priprema za korišćenje u jednoj danskoj kompaniji. Drugi materijal koji se također koristi u automobilima ove marke napravljen je od reciklirane plastike, a zamišljen je kao alternativa za antilop kožu. Land Rover nije jedina kompanija koja se postepeno orijentiše ka materijalima koji će zamijeniti životinsku kožu. Američki proizvođač električnih automobila Tesla nedavno je najavio da će izbaciti kožne materijale iz svojih novih modela. Tako je Maserati počeo da nudi kupcima presvlake koje predstavljaju kombinaciju vještačke tkanine i svile, a Bentley je saopštio da će razmotriti slične opcije nakon razgovora sa svojim klijentima u Sjedinjenim Američkim Državama.
Na kraju današnje emisije je jedna sportsko-tehnološka zanimljivost. Fudbaler Zlatan Ibrahimović dobio je svoju video igricu. Legenda švedskog i evropskog fudbala Zlatan Ibrahimović, koji ni u svojoj 36. godini života ne prestaje da oduševljava fudbalskom vještinom i partijama na terenu, dobio je svoju video igricu. Dok trenutno traži novi klub, pošto mu je istekao ugovor sa Manchester Unitedom, koristi slobodno vrijeme da promoviše novu video igru koja nosi ime Zlatan Legends. U pitanju je igra na kojoj preko 2 godine radi švedski studio Izbit Games, rađena za mobilne telefone. Autori kažu da je ovo brza mobilna igra smještena u svemiru, a javnosti je predstavljena prije par dana. Ovom temom stigli smo do kraja današnje MTech emisije. Pratite novosti iz svijeta tehnologije svake srede od 17:15. Prijatan dan! Yeah.